kada se ne može ustanoviti kraj mjeseca Ramazana, a to biva viđenjem mlađaka u ševalu, je li tako? U početku ševala. Onda će se upotpuniti aktuelni mjesec 30 dana. Tako da čovjek ulazi u ibadet s ubjeđenjem i izlazi iz ibadeta s ubjeđenjem. Jer nema ibadeta onako. Ala bereke, ako bude, za svaki slučaj. Zato je zabranjeno postiti dan prije čega? Dan sumnje je zabranjeno postiti. Jer postiš Ramazan, a nisi ubjeđen da je šta? Da je nastupio Ramazan. Ne može to. Ne možeš postiti dok ne budeš, ili klanjati sabah dok ne budeš ubjeđen da je nastupila zora. Bilo da su ubjeđeni preko sahata, da znaš tačno, znači nastupa toliko i toliko sati provjereno i ti vidiš putem sahata, ili da čuješ mujezina, ili, znači mora biti nekakvo ubjeđenje da je nastupio sabah. Tako je ovdje. Znači mora, pa je uzvišen Allah kada je propisao post mjeseca Ramazana, imamo sunnet koga je uzvišen Allah objavio poslaniku, da nam pojasni općenitost Kur'ana. وَنْزَلْنَا إِلَيْكَ ذِكْرَ لِتُبَيِّنَ لِنَاسِمَ نُزِلَ إِلَيْهِمْ I mi smo ti objavili opomenu da pojasniš ljudima ono što im se objavljuje. Pa je sunnet pojasnio šta? Kur'an. I ne može čovjek osjetiti slast i ljepotu dini islama, niti imana na kraju krajeva, osim da prihvati islam iz ova dva izvora kao osnovna izvora.